Rusko ministarstvo spoljnih poslova saopštilo je danas da je američka odluka da izdvoji novac za Ukrajinu iz prihoda od ruske imovine zamrznute na zapadu čin obične pljačke. Objava američkog ministarstva financija od 10. decembra da se režimu u Ukrajini odobri novi kredit u iznosu od 20 milijardi dolara kako bi se podržala klika oko Zelenskog koja je bankrotirala uz garanciju da će kredit biti otplaćen prihodima od zamrznute ruske imovine, a zapravo imovine koje su ukrale zemlje G7 predstavlja običnu pljačku, navodi se u saopštenju Ruskog ministarstva spoljnih poslova, prenos Sputnjik. Ističe se da zvanična Moskva raspolaže mogućnostima i mehanizmima za uzvratnu zaplenu zapadnih aktiva koje se nalaze pod njenom jurisdikcijom i njihovu upotrebu za potrebe rasta privrednog potencijala zemlje i realizaciju infrastrukturnih projekata. Nikakvi pseudopravni trikovi začinjeni licemerjem i dvostrukim standardima neće ostati